Zbog velikog interesovanja tokom letnje sezone i Staropazovčani će od 15. jula imati priliku da vozom stignu na more ukoliko planiraju letovanje u Crnoj Gori. Time će Staropazovčanima na raspolaganju biti jedan voz dnevno koji će do kraja letnje sezone za bar polaziti svake večere u 22 časa i 20 minuta. Staropazovčani će tako u društvu porodice, prijatelja ili dragih osoba za nešto više od 12 sati stići do željene destinacije u Crnogorskom primorju. Sa sugrađanima smo proveravali da li bi na more putovali vozom ili autobusom. Vozom. Zašto? Zato što je udobnije i vozovi su sada novi. Autobusom. Zašto? Pa tako, možda udobnije nego vozovi ovi naši današnji. Vozu. Zašto? Pa sigurnije mi. Zavisi od kvaliteta voza, ali u svakom slučaju vozu. Deca kad su nam bila mala, išli smo u bar na more. Ukoliko se odlučite da na put mora krenete u vagonima, pojedinačno treba da izdvojite oko 2800 dinara. U železničkoj stanici u Staroj Pazovi podsjećaju na popust do 20% za grupna putovanja. Tako bi umjesto 11200 dinara jedna četvoročana porodica u jednom pravcu za prevoz trebala da izdvoji oko 9400 dinara.